І своє ім'я все скупо. Добрий день, Мердіта. Želim da izrazim zahvalnost predsjednik opštine Đakovica koji me je pozvao da prisustvujem današnjem turniru sa saradnicima. Želim da se ovaj turnir organizuje stalno, da postane tradicionalan, a da ovaj današnji susret bude početak saradnje između opštine Đakovica i Plan, odnosno da proširi i Nikšić i čitave Crne Gore i Kosova. Ja na samom kraju još jednom želim vam uspešnu organizaciju turnira i da pobjedi prijateljstvo i budući projekti i buduća saradnja između Nikšića, Plava, Bugarske, Đakovice, Kosova i Crne Gore. Živjeli! Paulus estoy voltoin e fedrosin dhe mërë Kosovës me gjithë e vojën i cili ashtë shumë gëri që e mërë i Kosovës e njëtë e të mërë dhe tjetë i përnëshëm po frisme në gjitha onë të botë. Dhe të përndojnë.